Pozdrav svima ljudi, ovdje Stefan Jukić, Kanska glava. Ti FIFA 16? Da. Je. Igramo FIFA 16. Ekstremno uzbuđen sam. Pokažu moju ekipu. To. To the game. Antonio Griezmann. I need a distraction from a hot spring and a blind night. I can't even name it, can't get it out of sight. Muita I fluência came up e with a wheel, but I'm cool as a comet when you're around. I can't beat it, you know what you feel when you feel it. I can never get rid of the kids, girls too much. Well, I could wait for a sign, work out the design for us. My home, baby's where I lay it right. My home, baby's where I lay it down. My whole little guilty goes love. Another year, another day, gonna keep us away. So with a rush. The other side of the world's just a few hours away. A million miles ain't nothing in a day. You can blame it on the hours and quit while you're ahead. Well, honey, I know your pages are waiting to be read. Neki ljudi koji se igraju FIFA. The match this may take a moment. Dobro. Znači, to isto. There's a single player. I need a distraction from a hot spring and a blind night. I can't even name it, can't get it out of sight. I came up with a wheel, but I'm calm as a comet when you're around. I can't beat it, you know what you feel when you feel it. I can
bre. Well, I could wait for a Da sign. idemo. Work out the design for us. Ajde bre. Baby's where I lay right. Jao. Možda će lago, ne znam. Lago, jo bre. Kakav je ovo lag. Ja se nadam da sam nešto... Tako. Ne lago je. Baš. Ja, to. Toliko. Izgleda da samo valja... Mislim, izgleda da kad utišam da je bolje. Vratno je zbog toga, ajde. Pa ajde. Pa. Ka. Pa ko? To! Penal. Bilo je crvenim bolim. Gol! 1-0 za... Gol! Yes, bre, penalty, 9 minuta. Yes, gol! Ovo je prvi gol Fifi. U stvari nije prvi. Igrao sam i za Reala sam isto igrao. Ovo je ono bio moj klub. Messi u ekipi, evo se. Hajde. Ko je ovaj lik? Brate. Zna igrat. Pa, ovaj je najviše rejtovan. Barcele. Samo me a ne. Nije faul. Zamislite ljudi da je to bio faul. Okej. Pa. Daj. Okej. Kakav ti to bre šut Barcele, tako se zove lik. A ovo se zove Benson. A ko je bre ono zabjego? Skoči bre. Malo oduzmi mu bre. Neću da mu pravim tako. Dobću crveni kartu. Nekad ne znaš, možda i žuti. Ne. Ostavite ga. Hajde golmane, pa izađite! Ko je ovaj golman? Uj, Kani. Ne, ma nisam to mislio, ali dobro. Sve sam dodao. Brže bre malo. Sad malo laguje. Sad malo više laguje. Ovaj Benson, ajmo Benson. To, kakav dobar pas. Kakav ti dobar šut, Aratore. Kako smiješno ime, kako... To! A mogu si možda uzeti loptu tu, pa ne. Pa...
prošao? Pa kakav je to moj šut? Ja, bože majko. Dobro, odim da gledam. Okej, ne mogu je sad baš tako mnogo. Okej, ajde Fiore, tako se zove. Skoč. Kakav. Ko je ovaj? Ja mislim da je ovaj lik koji je zabio gol. Ajmo, šta? To, ajde bre. Pa kakav ti to je šut? Ja krenem. Pol vrijeme tek. Gotovo. Iš old man. So I can make more history. Ne. Ajde bre, ajde bre. Nije faul, nije Ošajzen. To, majstore. Šta bre, faul? Faul? Ki bre faul, jesi lud sudja? Pa bože, i nema retardirano. Aj, skočit ću, aj. Pa skoči, pa... Ne. Pa bre, do koga je došlo? Samo... Do koga? Ma ne... Trči bre, nije offside. Offside nije. Pa... Iđi. Pa barem da zabijem još jedan gol. A daj bre. Trčite, alo. Pa što ne trčite, majko? Punch! Dobro su ovi glupi. Pa ne znam šutut. I pauzirat ćemo. Sad. Ljudi, 2-1 je, a neće vjerovati šta je bilo. Naš golman je zabio autogol. Koji glupan. Ljudi, zove me mama, ponovno ćemo me pozvati. Ljudi, evo nas. Ljudi, izvinite. Ali... Koja minuta? Ja. Još jedan gol, ajde. Go. Ljudi, pa šta je mama više? Ljudi. Evo ga. Evo 3-1 je. Ajde. Tu, imam dosta polja, što imam? To, ljudi. Ljudi, to je to što se tiče ove epizode, hvala što ostavite like, share ili komentar, tada vidimo se